Može. Godinu dana kako snimamo emisiju Iza linije, danas na godišnjicu imamo možda i najboljeg futbalera kojeg je dala Republika Srpska, legendarni futbaler Branko Grahovac, predsjednik futbalskog kluba Sloga iz Srpca i golman iste ekipe. Branko, dobrodošao u našu emisiju. Hvala vama, bolje vas našao i želim prije svega da pozdravim sve gledalce vašeg portala Mikromreža. Ništa, hvala ti Branko. Evo, osvrnut ćemo se prvo na posljednje kolo u drugoj ligi Republike Srpske, grupa Zapad, gostovali. Na vašem terenu došla ekipa trenutno koja je prva na tabeli Laktaši i slavili su u 93. minuti. O, kako ste vidjeli taj susret? Pa jeste, mi smo očekivali jako tešku i zahtjevnu utakmicu tu protiv Laktaša na našem terenu, iako smo znali da je možda po kvalitetu približno jednaka našoj ekipi. Međutim, mi imamo taj jedan problem koji vučemo od samog početka prvenstva, a to je jednostavno količina treninga koje mi uspijemo da odradimo, naravno zbog obaveza svih naših igrača, zbog radnih obaveza koje imaju. I išli smo, da tako kažem, na jednu tvrdu utakmicu, da ne kažem na neriješeno, jednostavno izašli smo da se takmičimo sa njima, jednostavno da vidimo gdje smo sa kvalitetom, gdje smo sa fizičkom spremom. Ja sam stvarno zadovoljan sa tom utakmicom i kako su igrači, odnosno moji igrači, odigrali tu utakmicu. Mislim da je bila izjednačena, mislim da je najrealniji ishod bio neriješen. Međutim, desio se taj peh u 93. minutu gdje je jednostavno sudija dosvirao penal i mi smo primili gol. Nažalost, nije bilo više vremena za ispravku. Do kraja ove sezone ostalo još 5 kola, ali nekako sezona kao da je jednolična. Laktaši su prvi, bore se sa Slobodom. Treće mjesto ekipa Trna drži sve vrijeme na nosu Željezničar i Ukrajina. Evo, kako ste vi vidjeli ovu sezonu? Evo, ostale ekipe su između i samo mijenjaju pozicije. Pa ja moram da kažem, s obzirom da sam već 5 godina tu, kako sam se vratio i preuzeo, ajde tako kažem, jedan klub, nižerazredni klub, odnosno u drugoj ligi, moram da pohvalim kvalitet u drugoj ligi futbala i čestitke svim ekipama, onima koji se bore za opstanak i ekipi Laktaša i Mrkonjića, gdje praktično je borba do samog kraja. Evo, imamo priliku da vidimo da se BSK bori, koja je dobra ekipa, sigurno dobra ekipa, gdje smo se namučili protiv njih jako puno. Imali su, da tako kažem, i više šansi, imali su promašeni, odnosno naš golman Sloge, Nemanja Smiljanić, je uspio da odbrani 11-tera, gdje smo poslije toga mi triumfovali. Dakle, čestitam stvarno svim ekipama na tome što se ne predaju i samim tim daju jedan žar čitavoj ligi i naravno da se niko ne preda do samog kraja. Sad u ovim trenucima možemo da kažemo da je sledeći prvoligaš 90%. Ajde, dok sudija ne odsvira kraj, odnosno dok se ne završi prvenstvo, ne možemo biti 100% sigurni. Međutim, posle poraza Mrkonjića i pobjede Laktaša, mislim da je sad već prvoligaš, neće doći u pitanje. Mislim da je to ekipa Laktaša. Ako se ne varam, razlika je u bodovima 11 i mislim da je to u 5 kola skoro nemoguće stići. I ovom prilikom čestitam ekipi Laktaša na ulasku u prvu ligu. Još 4 neophodna boda ekipi Laktaša da dođe do titule. Evo, prošle sezone vaša ekipa je bila u onoj ligi za opstanak. Borili ste se sa nekoliko ekipa za opstanak. Ove sezone vrlo dobri rezultati, u vrhu ste od 7. do 4. mjesta. Evo, kako vi vidite ovu sezonu ekipe Sloge iz Srpca, s obzirom da niste mnogo ni mijenjali igrački kadar odnosno na prošlu sezonu? Pa moram da kažem da smo prošle sezone, malo nas je, ako je to uopšte razlog za opravdanje, ta pandemija virusa korona, sve nas je onako malo zatekla, da ne kažem opustila, gdje nismo ni vjerovali da će se uopšte nastaviti prvenstvo. I u tim trenucima kada su čelni ljudi fudbala odlučili da se nastavi prvenstvo, formirali su tu ligu za opstanak i ligu za prvaka, gdje smo mi zajedno sa Laktašima i još par ekipa bili u ligi za opstanak. Bilo je onako, ne mogu reći mučno gleda, nismo se mi predavali do samog kraja, i na kraju smo uspjeli rezultatski obezbijediti taj opstanak. Međutim, na kraju se desilo to da je reorganizacija lige napravila da niko nije napustio drugoligaški karavan, što se po mom nekom mišljenju u tim trenucima i pokazalo kao dobro rješenje. Jednostavno, da se u trenucima gdje je svjetska kriza pa zahvatila i fudbal, da se klubovi još i na taj način ne kažnjavaju izbacivanjem iz lige, jer jednostavno mi smo imali, da vam navedem samo jedan primjer, mi smo
par utakmica s tim ekipama koji su u play-outu bili zajedno sa nama, trebali da igramo na našem terenu, ali žrijebom jednostavno smo gostovali i samim tim napravili smo jednu situaciju koja nam nije bila tad u tom trenutku povodi, ali evo, rezultati smo tad ostali u ligi ove godine. Naravno, kad napravite jednu ekipu sa istim fondom igrača, odnosno istim igračima, ne možete baš očekivati da ćete preko noći napraviti dobar rezultat. Evo, momci su se uigrali, prošla je već godina dana kako su, evo sad već druga na izmaku, kako su zajedno i evo, s ovim dobrim rezultatima, po mojoj ocjeni, su pokazali da se to u fudbalu tako radi, a ne ništa preko noći. Tako da sam ja zadovoljan kao čovjek koji vodi taj klub s rezultatima. Naše ambicije su vezane za drugu ligu. Mi nemamo, imamo ambicije, naravno, međutim, u nedostatku sredstava, a opekli smo se 99. godine Sloga kada je igrala prvu ligu, gdje smo ispali u drugu ligu sa ogromnim dugovima, sa, ne mogu reći, devastiranim klubom, međutim, mnogo vremena nam je trebalo da se iščupamo iz tih dugova. Jednostavno, platili smo jako visoku cenu tom danku igranja u prvom ligu, tako da ćemo mi dobro razmisliti sljedeći put kad budemo imali ambicije za prvu ligu. Vi ste klub sa najdužim stažom u drugoj ligi Zapad i po nekoj vječnoj tabeli vi tu držite prvo mjesto. Koja je to tajna ostanka u drugoligaškom društvu, šta to možete poručiti drugim ekipama? Pa znate kako, klub će uvijek funkcionisati i sa Brankom Grahovcem i bez Branka Grahovca. Tako je bilo i ranije, tako će biti vjerovatno i u buduće. Jednostavno, opština Srbac je ta koja je vlasnik kluba, opština Srbac je ta koja finansira taj klub najvećim dijelom i jednostavno posvećuje određenu pažnju, jer prepozna problematiku naših mladih naraštaja koji su danas vezani za računare i telefone, da taj klub jednostavno mora opstati i teško je uopšte doći u situaciju da neko donese odluku da taj klub igra treću ligu ili četvrtu ligu, s obzirom da smo ove godine slavili 75 postojanja kluba. Dakle, morate imati dobro hrabrosti da to uradite, ali to se sigurno neće desiti, bar u nekoj bliskoj budućnosti, tako da je druga liga taj neki rang takmičenja koja sigurno zadovoljava potrebe naše opštine, jer nije taj naš teren koji je sigurno po mnogima, a i po mom mišljenju, jedan od najboljih i u Republici Srpskoj i u Bosni i Hercegovini i šire, da igramo treću ligu ili četvrtu ligu, a financijskih sredstava nemamo za prvu ligu, jer vrlo smo mi svjesni koliko je potrebno novca za prvu ligu, tako da je druga liga taj neki nivo koji je zadovoljavajući za našu opštinu i za potrebe našeg grada. Šta se to promijenilo u fudbalskom klubu Sloga Srbac nakon dolaska vas na čelo kluba? Da li je došlo do nekih važnijih promjena u omladinskim selekcijama? Kakvi su dalji planovi? Znate kako, svaki funkcioner u klubu u Republici Srpskoj je neko kome treba dati priznanje. Nije lako voditi fudbal u Republici Srpskoj, nije lako voditi fudbal ni u Bosni i Hercegovini. To su ljudi koji su entuzijasti, to su ljudi koji ne daju da se ugasi nešto što traje decenijama. I ovom prilikom bi čestitao svim ljudima prije mene koji su bili. I moram da kažem da je mojim dolaskom u klub zatečeno jedno nepohvalno stanje, da je bilo duga oko 20.000 maraka, da su omladinske kategorije dovedene na neki ambis, da tako kažem, da nije uopšte ono što sam ja očekivao sa mladim selekcijama, jer znate kako, klub najviše profitira onog trenutka kada iz omladinskih kategorija što više igrača uspijete izgurati, uslovno rečeno, za prvi tim. To se za posljednjih par godina nije dešavalo i prije 4 godine kada sam došao ja u klub sa svojom ekipom ljudi, sa upravnim odborom i trenerima, naravno, koji su onako pokazali jedan entuzijazam i jednu energiju koja je stvarno neophodna, jer tu sigurno nije niko zbog nekih financijskih stvari, odnosno da će neko riješiti egzistencijalni problem svoje porodice, tu ipak morate dati nešto mnogo više. Gdje smo zatekli 14 dječaka u 9 generacija, postavio sam naravno pitanje gdje su djeca Sloge, određeni problemi su se pojavili pojavom, ja ću posle toga vjerovatno biti kritikovan, ali imam pravo na svoje mišljenje kao neko ko radi u fudbalu, da je pojavom privatnih škola ti fudbalski klubovi koji traju
decenijama su došli u opasnost. Jednostavno idemo u tom smjeru da ne pravimo od djece vrhunske fudbalere. To nam nije cilj, vjerovatno će neko iskočiti u nekoj bliskoj budućnosti, ali nije nam to cilj. Ipak nam je cilj da mi pravimo ljude od te djece, jer danas je jako izazovno odgajati djecu. Danas su turbulentna vremena što se tiče odgoja djece. Pomenuo sam te računare i telefone. Jednostavno, fudbalski klub Sloga je sada neko rješenje gdje roditelji mogu biti mirni kad pošalju svoje dijete i da to dijete neće provesti za računarom, ili na kraju krajeva bit će fizički aktivno. Moramo voditi računa i o tom nekom momentu zdravstvenom kod naše djece. Koliko toj djeci znači uopšte što ih vodi jedan od najboljih igrača opštine Srbac, vi kao neko sa evropskim iskustvom, da li im to daje dodatnu motivaciju da se bave fudbalom? Pa nisam baš siguran koliko znači, nisam imao priliku da razgovaram sa njima o tome, ali znaju djeca koji ih vodi, roditelji im to govore. Vjerovatno ima udjela i to zato što su, rekao sam, 80% srbačke djece kod nas. Vjerovatno ima, ali znate kako, ima taj neki moment gdje nije toliko važno šta je čovjek uradio koji te vodi, koliko je važno kakav je čovjek. Imamo mi vrhunskih fudbalera po gradovima koji neće da vode ili koji vode iz nekih drugih stvari, nekih, ne mogu to slobodno reći, ličnih interesa. To nije slučaj u Slogi, znamo mi svi šta je potrebno da se vodi fudbalski klub, jer samo ukratko ću reći da javnost shvati koja će gledati ovu emisiju. Mi od opštine dobijamo 54.000 konvertibilnih maraka, trošimo oko 90.000 konvertibilnih maraka. Dakle, ono, razliku u novcu koju sam vam rekao, oko 40.000 maraka, to naši dobri privrednici koji egzistiraju na našoj opštini prepoznali su da radimo dobre stvari, jednostavno izađemo u susret i da njih nema. Zajedno sa opštinom Srbac, mislim da bi fudbalski klub Sloga dožive tragičnu sudbinu. Evo, dugo ste u fudbalu, kako evropskom, tako u Republici Srpskoj. Evo, svjesni smo da kada klubovi iz Republike Srpske uđu u Premier ligu, brzo se vrate. Šta je to što nedostaje fudbalu u Republici Srpskoj? Recimo, imaju klubovi u federaciji, da li je to možda publika, infrastruktura, jer često ispadaju na klubovi iz RS-a, ne ovi iz federacije. Samo je Borac i dalje tu u nekom vrhu, ovi ostali su borba za opstanak. Ja iskreno da vam budem, taj detalj oko infrastrukture, tu razliku ja nisam primijetio između klubova u Republici Srpskoj i federaciji. Teška srca moram reći, mislim da infrastruktura više nije zadovoljavajuća da se igra Premier liga, međutim to nam je što nam je. Ne treba kukati, treba ići naprijed, treba ići podignute glave naprijed i treba tražiti rješenje. Probleme treba rješavati. Neću ništa biti pametan ako kažem da to nije dobro. Vidimo mi svi da to nije dobro i da bi moglo bolje. Međutim, to je uz troškove, odnosno finansiranja jednog kluba koji igra u Premier ligi, potrebno je između 800.000 konvertibilnih maraka i milion. To nije malo para. To su ogromni novci. I to je nešto što se troši i nešto što ne ostaje nikome. Odnosno, određeni igrači uzmaju, ali govorimo o infrastrukturi. I sada ako bi neki klub odlučio se da gradi infrastrukturu pored redovnih troškova u Premier ligi, mislim da je to nemoguća misija. A ne možete sa jednog Premier ligaša napraviti baš bilo kakav stadion. Potrebno je 5 do 10 miliona konvertibilnih maraka najmanje da bi se napravio jedan pristojan stadion na kom bi se moglo igrati Premier ligaške utakmice, a ni govora da govorimo neke evropske utakmice, to ni govora. Za neke standarde koji bi zadovoljavali, na primjer, Ligu Evrope, potrebno je 25 ili 30 hiljada sjedećih mjesta. Mislim da to trenutno sad nema govora, da to jedan klub ili neki od klubova mogu da urade. Ono što bi ja onako istakao kao najveći problem je taj da je sve manje igračkog kadra. Sve manje igračkog kadra. Vidimo mi, ljudi koji vodimo niže razredne klubove, kako se kod nas pojavljuje problem, odnosno prvo se u niži razrednim klubovima reflektuje problem. Od opštinskih liga, četvrte, treće, pa druge, sve to je jedan virus koji zahvata sve onako odreda, je onda zadnji na tapeti. Naravno, ti finansijski najjači klubovi zadnji osjete tu, ali itekako osjete. Mislim da je problem u igračkom kadru. Vi danas da biste napravili jednu ekipu koja će zadovoljiti kvalitet potrebe igranja u Premier ligi, vi morate dovesti između 15 i 20 igrača,
naravno ono najbolje što imate, a teško je to i napraviti procjenu koji su to igrači. Često se u fudbal dešava da se pogriješi u procjeni da li su to igrači za prvo, mislite da jesu, onda se ispostavi da nisu dovoljno kvalitetni za premijer ligu. Tako da smatram da je ipak igrač i kadar problem broj jedan. Što se tiče federacije, postavili ste i to pitanje, naši klubovi ispadaju više. Naši klubovi zadnjih par godina ulažu ogromne novce, počevši od Borca, Radnika, Prijedora i tako dalje. Međutim, bojim se da oni ulažu mnogo više. Mi smo imali prilike da vidimo sada kada je Borac osvojio titulu. Oni su uložili 5-6 miliona maraka, to nije malo za naše uslove, ali je nemoguće ispod toga uložiti ako hoćete titula, ako hoćete da igrate Ligu Evrope, morate uložiti 20 miliona. Mislim, da budemo realni, mi u Republici Srpskoj imamo mnogo veće probleme od fudbala. Znate, i onda kad odlučite da uložite negdje 20 miliona maraka, gledate u nebo, hoće li vam se to vratiti, jer u toku jedne sezone fudbalski klub može da doživi mnogo pehova, od povrede igrača, od kartona igrača, možete ostati nekim važnim utakmicama bez najboljih igrača što se tiče povreda, kartona i tako dalje. Mislim, ja govorim sad o nekoj problematici koja je redovna u svakom klubu i koliki je rizik uopšte ulagati toliko novaca, ali nikako ne smijemo odustajati od toga, mi to moramo raditi, kogod bio čelnik u nekom klubu koji igra premijer ligu, tako i mi u nižem rangu takmičenja. Jednostavno ne smijemo to pustiti iz vida. Predsjednik opštinskog fudbalskog saveza Srbac, koji broji 7 klubova, Sloga, jedan ženski fudbalski klub i 5 ekipa Mladi Krajišnik igra u područnoj fudbalskoj ligi Gradiške i ostale 4 su u opštinskoj ligi. Kako je stanje u ostalim klubovima? Pa znate kako, mi smo, naravno moramo biti, ja kao neko ko vodi fudbal u Srbicu, moramo biti u dosluhu sa lokalnom samoupravom koja finansira to sve. I imamo apsolutno razumijevanje od strane načelnika opštine Srbac, gdje iz godine u godinu povećava prvo sredstva za sport koja su bila njegovim dolaskom jako mala. Ne očekujemo mi nikakvo čuda da će to biti nešto drastično povećano, međutim iz godine u godinu se povećava. I ove godine su se povećala sredstva za sport i za te klubove koji egzistiraju na opštini Srbac. Opština Srbac je isto povećala, znamo da nije dovoljno, međutim mi se mjerimo sa tim da bar te dotacije iz opštine Srbac da pokriju službena lica, finansiranje službenih lica, a onda za igrače kako se ko dogovara s kim. Mislim, to moramo prepustiti klubovima. Ali ovaj dio za takmičenje, za plaćanje sudije, delegata i to je opština Srbac sve obezbijedila. Imamo, stvarao sam klubova sa ženskim klubom. Imamo ženski fudbalski klub gdje je nešto u povoljnijoj situaciji od muškog fudbala, koji takođe, oni igraju prvu ligu Republike Srpske, to je najniži rang takmičenja u našoj državi, gdje njima fudbalski savez plaća službena lica, sva. Ali oni dobijaju od opštine Srbac isto novca kao i ovi klubov, tako da su on malo u nešto povoljnoj situaciji nego muški fudbal, ali opet trudimo se svim silama da se to održi, da se povećava iz godine u godinu, jer nemoguće je ne pomenuti sad ovu inflaciju koja se dešava u čitavom svijetu. Nije to sam kod nas, to je čitav svijet je zahvaćen sa tim, i da mi sad ovog trenutka razmišljamo da je to sad što smo mi dali, odlučili da damo, odnosno odlukom Komisije za raspodjelu sredstava za sport, mi sad shvatamo da je to još manje nego što je u tom trenutku kad smo odlučili bilo, s obzirom da je inflacija, mogu slobodno se izraziti, pojela dobar dio tog novca, ili je poskuplo sve. Gledat ćemo da sledeće godine to bude onako u procentualnom smislu malo više nego prošlih godina, mislim na to povećanje. Izaćemo malo sad iz okvira domaćeg fudbala. Branko Bogata, vaša fudbalska karijera, krenuli ste iz Srpca, došli do Old Trafforda. Kakav je to put? Kako jedno dijete može stići iz Srpca do Old Trafforda? Sad ću ja malo u šali, jednim dijelom autom, drugim dijelom avionom. Da, zanimljiva je priča u mojoj karijeri. Iz Srpca sam krenuo da igrao sam u omladinskim kategorijama Sloge i Srpca.
i u trenucima kada sam prelazio u prvi tim sa 17 godina, Sloga je tada igrala prvu ligu Republike Srpske. Tada nije bila formirana premijer liga Bosne i Hercegovine. Branio sam nekoliko utakmica uslijed povreda golmana koji su bili u tom trenutku. Pa, jednostavno, ima, rad se mora. Rad se mora, što bi rekao naš narod, nema ljeba bez motike. Taj talenat koji sam ja u tom trenutku imao, nisam ja ni bio svjestan tog talenta, ali je bio jedan čovjek koji je bio i tekako svjestan tog mog talenta, i to je bio Radenko Vujadinović, golman koji je branio u tom trenutku u Slogi Srpca. On je mene onako dugo vremena, iz dana u dan, ubjeđivao da sam ja golman za mnogo veće domete, da ja treba da idem odatle i tako dalje. Onda sam njega pitao na koji način i kako mi da odemo negdje sad, primjerice, u jedan Partizan gdje samo u Beogradu ima 2 miliona ljudi, gdje u Srbiji u tom trenutku bilo 10 miliona ljudi. Sad ću ja doći iz Malog Srca i sad ću ja njima tamo objasniti kako sam ja njima najbolji. Tako, mislim, logično pitanje sam mu postavio. Dosta smo se ovako sukobljavali sa mišljenjima. On imao više vjere u mene nego ja sam u sebe. Tako je to i bilo. Jednostavno, stavio me u auto, odvezao u Podgorcu, fudbalski klub Zeta, koja je tada igrala prvu ligu Savezne Republike Jugoslavije. Ozbiljan klub, organizovan klub, s dobrim rezultatima. Jednostavno je čelnicima kluba rekao: dobar dan, ja sam vama doveo gol. Ostalo je sve istorija. Pitali ste malo za međunarodnu scenu. Pa bio je trnovit put, nije to lako. Svaka priča ima dvije medalje. Ima onu finu što svi vide, ono što gledamo na televiziji, fine odbrane. A ima ona druga priča što ja imam običaj reći za backstage, što ne zna niko šta se dešava. Međutim, ja sam uvijek nekako posmatrao taj svijet kroz ogledala ružičaste boje. I uvijek sam davao nekako sebi motiva i bio sam srećan svaki dan kad se probudim ujutro, samo tu. I onda moja baka imala običaj da mi govori: sine, da, dobro je da si živ i zdrav, ali ne moraš biti baš beter ako si živ i zdrav, znači uradi nešto u životu. Te su mi riječi stalno zvonile u glavi, onda već kad su me ljudi doveli tamo gdje su me doveli, onda sam onako bio uporan da uradim nešto u svojoj karijeri. Da li je moglo bolje? Moglo je. Da li je moglo lošije? I itekako je moglo lošije. Kroz život su me pratili sreća. Nisam imao povreda, a nisam nikad bio povrijeđen. Uvijek gdje sam god došao, branio sam. To je ono što drugi klubovi kad se raspituju o nekome koga dovode, to mi, naravno, adut broj jedan mi je bio kvalitet, to je nesporno, to morate imati, ali ovo drugo je bilo da nisam imao povreda nikako. Da, jednostavno, taj moj put me doveo tamo gdje sanjamo vjerovatno svi o tom, čak i da odemo pogledat nekad utakmicu Manchestera. Nekako Manchester United zadnjih 30 godina je bio brand, dok je na klupi bio Sir Alex Ferguson. Na moju sreću, Sir Alex Ferguson je bio i tu utakmicu na klupi. I onda gledate ono nešto što ste imali prilike, gledate sam na televiziji, ono, okrećete se oko sebe, pa da, ja sam na terenu, igram, i možda ne mogu se tačno sjetiti minuta, ali mislim negdje 80 minuta je bio. Na Old Trafford ulazi Ryan Giggs, mislim, živa legenda. To kao da sačuva rezultate, ulazi jedan od najboljih igrača na svijetu, ali dobro. Ste mijenjao dres nekim? Nisam mijenjao dres sa jednim fudbalerom. Nisam neko koje, ja moram govoriti iskreno sad, kažem neko zamjer, možda će me neko pohvaliti. Ja nisam fudbalsko dijete bio. Ja sam počeo trenirati fudbal kao najnetalentovaniji u svom društvu, samo da bi se družio sa njima. I od početka sam bio golman upravo iz razloga što sam bio netalentovan za fudbal, odnosno za igranje fudbala. Ali sam bio talentovan da branim gol, to jest istina. I nisam nešto bio zagrižen mnogo da sad moram da gledam fudbal, da pratim, da moram svaku utakmicu pogledati. Nije se to dešavalo i danas se ne dešava, preokupiran sam nekim drugim stvarima, ali jednostavno bio sam, što bi rekao pokojni Bora Todorović, naš poznati glumac u filmu Profesionalac, ja sam samo bio profesionalac. S kim ste pričali od fudbalera Manchestera? Pa, Vidić. Pa pričao sam sa, naravno,
dosta futbalera. Ja sam sa Nemanjom Vidićem imao priliku da ukrstim koplja i ranije dok igra u Zvezdi. U trenucima dok sam ja igrao u Zeti. Moram da vam kažem da smo pobijedili Zvezdu 3-0 u Golubovcima kad smo igrali. Nemanja igrao tu utakmicu. On i Ivan Dudić su bili štoperski tandem tada. Onako, i Nemanja je profesionalac pred utakmicu. Onako, nema tu vrstu emocije kao na primjer što ima Nemanja Matić. On igra u Benfici tada. Gdje je onako ostavio najjači utisak meni kao dobrog čovjeka, znamo mi svi njegov kvalitet, nesporno. Radi se o svjetskoj klasi, ali taj njegov moralni i ljudske njegove osobine su onako baš ostavili utisak na mene, jer on bukvalno na toj utakmici protiv Benfike. Bilo je nas 4 igrača iz bivše Jugoslavije, on je nas molio da mi ostanemo kod njega, da prenoćimo par noći pa da idemo zajedno svi za Beograd. Ali mi nismo mogli, naravno, od obaveza u rumunskom prvenstvu, ali eto, taj njegov gest, mislim, ubeđivo je u nas, da budem iskren, dugo. Ali taj njegov gest mi onako baš, oni su ti igrači, moji saigrači, mijenjali dresove sa svima, ja nisam ni sa kim, jednostavno nije mi to nešto bilo, nisam zamijenio dresove. Sad s ove vremenske distance mogu vam reći da mi je žao što to nisam uradio, ali jednostavno tako sam procenio da uradim tad u tom trenutku, tako sam i uradio. Evo, igrali ste u karijeri protiv Manchestera, Benfike, Ajaxa, Bazela, Crvene zvezde, Partizana. Izdvojite 5 najboljih igrača. Mislite i od protivnika? Od protivnika. Pa ja sam, da pitanje novinara poslije utakmice s Manchesterom, ko je ostavio najveći utisak na vas, znate, mi sa gola vidimo sve na terenu. Te svjetske zvijezde sve jesu kvalitet, rade prevagu, posebno u napadu. Međutim, Michael Carrick je na mene ostavio taj neki utisak gdje mi nismo, jednostavno mi iritirao svih 90 minuta, nismo mogli proći kraj njega. On je onako, vidi se da je bio pravi fudbalski, uslovno rečeno, vojnik Alexa Fergusona koji je radio svoj posao, naravno da kvari protivničku igru i da či po oduzmanju lopte odigra prvom do sebe, onim majstorima što znaju s loptom. On je to radio savršeno. On je ostavio najbolji utisak protiv Manchestera. Suarez je onako klasa, nema šta, vidi se i protiv njega, nemoguće ga je čuvati. Nemoguće ga je čuvati. Dvije utakmice smo igrali dvomeč sa Ajaxom. Vidlo se da se radi o klasi, da će sigurno i pored toga što je Ajax svjetski klub otići dalje. Otišao je naravno Barcelona, Liverpool, Atletico, to su sve vrhunski klubovi. Runi je isto klasa, naravno, Nemanja Vidić. Nemanja Matić, nije što su naši, ali ja su stvarno u svojim klubovima su igrali jako važnu kariku. Nemanja, poznata vam je priča da je o njegovom liderstvu slačionica, ali autoritet se stiče znanjem, ne nikakvom galamom. Nemanja je svoj autoritet stekao na terenu i to se odrazilo na kasniju slačionicu i naravno nije mala stvar da vam jedan takav trener koji će ostati sigurno zabilježen u narednih 100-200 godina kao jedno najsvjetlije fudbalsko ime kad je priča o trenerima da vam da kapitensku traku i da vam da neograničeno povjerenje u slačionicu i odgovornost. To je ono, mislim, Alex Ferguson mu je dao maksimalan legitimitet u ovoj priči o kojoj ja sad govorim. Tako da to su po meni ljudi koji su na našim prostorima teško majka rađa više. Igrali ste i u Premier Ligi BiH, Meridian Super Ligi, Rumuni, eto po jedan igrač iz svake te lige koji je na vas ostavio trag. Da, Semir Štilić, moj sad igrač iz tada iz Željezničara. Boban Dmitrović, Meridian Super Liga i Darko Lazović, moram njih oba dvojicu, jer su različiti tipovi igrača. Boban je bio štoper, Darko je bio desni vezni, desni krilni napadač. Suvišno je pričati, trošiti riječ o Darku Lazoviću, kako je karijeru napravio. A što se tiče rumunske lige, u Rumuniji je bilo jako puno dobrih igrača. I teško mi je izdvojiti sad jednog, ovako da kažem, ali... Pa može da. Pa, mogu biti 20, da. Pa ne znam sad da li nekog saigrača, ovako, bilo je stvarno super igrača, ali bio je jedan poseban
je bio već stariji kad sam ja došao u Ocu. Ovo ime je Gabriel Paraschiv. Svaki trening sam se pitao, i klasična desetka što bi rekli, dakle iza špica, polu špica. To što je on radio s loptom na treningu, ja sam se uvijek pitao šta rade ovi u Barceloni, Realu, Bayernu, kad on ovako igra, i mislim da je svoj talent nije dobro unovčio. Kasnije je završio karijeru, a on njega bi izdvojio kao baš majstora fudbalske igre, Gabriel Paraschiv. Evo, prije 10 godina branili ste penal, niste odbranili, ali ste branili na Old Traffordu. 10 godina poslije budu penali u drugoj ligi Zapad. Čemu je razlika? Jel se isto postavljate, razmišljate? Pa isto, mislim, ono što naučite raditi, radite i tu i tamo. I ovdje kad ste negdje tamo, nema tu velike razlike u poslu, jer kad su penali u pitanju, to je baš ono, ima tu na, i taktiziranja strane golmana, nije da nema, ima golmana koji su specijalisti za branjenje penala, ima golmana koji onako, kojim im to ide, vrhunski golmana kojim ide to lošije, jednostavno, šta se može desiti, navešću vam sad jedan primjer koji će možda najslikovitije objasniti ovo o čemu ste vi pitali sada. Na primjer, možete uzeti jednog igrača iz druge lige, prosječnog, da šutira 10 penala, a možete uzeti Suareza da šutira isto 10 penala. I vrlo je moguće da će ovaj dat više golova od Suareza. To je moguće kod penala, tako da je to lutrija. Jednostavno, pitanje koncentracije i sreće, naravno. I šta ovim penalima ćemo i završiti ovu našu emisiju. Branko, hvala ti što si nam odbranio penal iza linije. Hvala i vama, i ako može na kraju jedna poruka i vama kao ozbiljnom mediju koji prati fudbal, a i svim medijima, da jednostavno pomognete u ovim teškim trenucima našem fudbalu i da razmišljate pozitivno. Ostaćemo pozitivni. Bila je to emisija Iza linije, a naš gost je bio Branko Grahovac.